Veljović je prvo priveden u specijalno policijsko odjeljenje, a potom ga je saslušao specijalni tužilac koji mu je odredio zadržavanje zbog opasnosti od bjegstva i mogućeg uticaja na saučesnike i svjedoke. Terete ga za pomaganje jednom od osumnjičenih u istoj akciji, kaže Veljovićev advokat. Specijalno državno tužilaštvo sumnjiči Veselina Veljovića da je pomogao licu koje se zove Mrkić Aleksandar da izvrši neka dijela krijumčarenja, ali ga ne sumnjiči da je učestvovao u krijumčarenju, nego da mu je saopštio neke podatke koje je Mrkić navodno mogao da koristi u svojim poslovnim konekcijama. Ono što je apsolutno nemoguće i ono što dokazi koje tužilaštvo već ima ukazuju da je gospodin Veselin Veljović protiv Mrkića vodio više akcija, više policijskih akcija. Policija u jutrošnjoj akciji pretresla stambene i poslovne objekte u više gradova, među kojima i Veljovićev stan u Podgorici, u kojem, kako tvrdi advokat Martinović, nije našla ništa kompromitujuće za njegovog klijenta. Na hapšenje Veljovića među prvima je reagovao odlazeći premijer Dritan Abazović, koji je kazao da je, citat, ruka pravde konačno stigla i do Veljovića, kraj citata. Oglasio se i ministar unutrašnjih poslova. Svakodnevna hajka koja se vodi protiv MUP-a plod je želje da se pod svaku cijenu zaustavi intenzivna borba protiv dojuče nedodirljivih pojedinaca i neosvojivih tvrđava mafije. Njihov jedini zadatak je da uklone borce protiv kriminala i korupcije koji su napravili historijske rezultate i oslobodili Crnu Goru institucije iz kandži mafije. Iz Demokratske partije socijalista, za čije vladavine Veljović bio u službi, tvrde da je on priveden nakon nezapamćenih pritisaka premijera u tehničkom mandatu Abazovića na specijalno državno tužilaštvo. Želimo vjerovati da će se SDT u ovom i drugim slučajevima prije svega voditi zakonom, a ne pokušajem stvaranja utiska političke objektivnosti, jer ako se institucije počnu baviti politikom, to vodi u njihov direktni nestanak, što je cilj lažnog premijera koji ih od promjene vlasti pritiska i razgrađuje. Veselin Veljović dva puta je bio direktor uprave policije, dva puta je bio savjetnik za bezbjednost predsjednicima države iz Demokratske partije socijalista Filipu Vujanoviću i Milu Đukanoviću. Dio civilnog sektora i bivša opozicija u više navrata su ga pozivali na odgovornost zbog serije neriješenih ubistava, serije napada na novinare i medije u Crnoj Gori i sumnji za krivična djela počinjena na štetu državne imovine. Predrag Tomović, Al Jazeera, Podgorica.